ove godine mi dostojanstveno obilježavamo, naravno, Dan policije, znajući koliko je važan ovaj datum u istoriji stvaranja cijele Republike Srpske i činjenica da smo tada dobili policiju i formirano, dakle, kasnije Ministarstvo unutrašnjih poslova na koje se oslanjaju građani čuvajući, štiteći ili očekujući da neko čuva, štiti i brani njihovu slobodu, a da se Republika Srpska razvija u miru. Uz zahvalnost svima onima koji su, dakle, dali svoje živote i učestvovali se u odbrani Republike Srpske tokom rata zajedno uz borce u vojsci Republike Srpske, svakako trebamo zahvaliti svima onima koji su na cijelom našem razvojnom putu nakon rata dali svoj doprinos, tako da danas možemo govoriti da imamo i profesionalnu i jaku, dobro obučenu, sposobnu, osposobljenu policiju. Opredjeljenje vlade Republike Srpske, i to jeste opredjeljenje i cijelog društva, jeste da se nastavi ulaganja kad su u pitanju i objekti i oprema, oružje, sve ono što je potrebno za rad policije, da se naravno ide i dalje na povećanje plata, znajući da je to važan element materijalnog statusa naših policajaca. Ali u svakom slučaju ono što postoji jeste neraskidiva veza između naše policije, naših društva, naše Republike Srpske u cjelini, i građani to odlično prepoznaju. Prepoznaju da je u rukama, dakle, naše policije njihova ne samo lična sigurnost i bezbjednost i ne samo zaštita njihove imovine, oni odlično znaju da cijeli naš sistem jeste vezan za, dakle, rad Ministarstva unutrašnjih poslova i jeste vezan za ono što oni predstavljaju u našem društvu, a to je garancija opstanka Republike Srpske. Dakle, nastavit ćemo sa ulaganjima, ne samo ovaj centar, ne samo ovaj objekat ili ovi objekti ovdje širom Republike Srpske. Mi smo prije par godina pokrenuli, dakle, aktivnosti kad je u pitanju zanavljanje voznog parka, kad je u pitanju nabavka, dakle, oružja, nabavka nove uniforme i slično. Dakle, sve ono što je potrebno za njihov normalan rad. Ali isto tako, znajući koliko je, dakle, važan MUP i koliko je važna policija Republike Srpske za opstanak same Republike Srpske, nije onda ni čudo što je MUP mnogo puta u zadnjih posebno nekoliko godina bio na udaru, dakle, svih onih koji ne žele dobro Republici Srpskoj. I možda evo i danas naša poruka ovdje, najbolja poruka svima onima koji žele da umanje autoritet i MUP-a i Republike Srpske, da se to neće desiti. I ovo prilika još jednom, naravno, da svim pripadnicima policije, Ministarstva unutrašnjih poslova, ali svim našim građanima čestitamo ovaj važan dan, Dan policije Republike Srpske.